Već smo imali više objava koje se tiču ovogodišnjeg vežbovnog bojevogađanja ciljeva na poligonu Šabla, raketnim sistemima PVO i lovačkom avijacijom Vojske Srbije. Kao što znamo, srpski raketaši sistema Neva i Kub ostvarili su odlične rezultate u gađanju padobranskih i daljinski upravljenih meta. Ipak, ono što je specifičnost ovog gađanja jeste da su naši raketaši, poslužioci sistema S-125M Neva, imali prilike po prvi put da gađaju cilj na površini, odnosno u ovom slučaju cilj na vodi. Vršeno je gađanje mete koju raketaši obično nazivaju morsko konče, a u suštini se radi o metalnoj konstrukciji kvadratnog oblika, kroz čiju sredinu prolazi metalni stub visine oko 2 metra, na kome se nalazi pasivni ugaoni reflektor. Naši raketaši uspešno su nanišanili metu, lansirali raketu i pogodili cilj na površini na daljini od 11 km. Vrlo dobro. Raketni sistem PVO Neva je sposoban da dejstvuje protiv ciljeva na zemlji i vodi na daljinama do 17 km. Ova efikasna daljina dejstva postiže se letom rakete trajektorijom sličnoj balističkoj. Razorna moć gelera koji lete brzinom većom od brzine zvuka iznosi do 80 metara u prečniku. I kod sistema Neva, slično kao i kod sistema Dvina i Volhov, preklopnik se prebaci u položaj zemlja, a metoda navođenja je veoma slična metodi sa polupreticanjem uz poseban već opisani profil leta rakete. Raketni sistem Neva S-125 razvijen je u Naučno-proizvodnom institutu Lavočkin 1956. godine kao raketni sistem srednjeg dometa. Prototip je opitovan 1959. a u serijskoj proizvodnji našao se od 1961. Prvo na dvostrukim lanserima koji su ušli u naoružanje PVO-a Sovjetskog saveza. Uporedo sa kopnenom razvijena je i mornarička verzija ovog sistema pod oznakom M1 – Volna, koja je postavljena na sovjetske krstarice i razarače. U sovjetskoj PVO 1973. godine dvostruki lanseri menjaju se četvorostrukim. Sistem S-125M Neva uveden je u naoružanje JNA 1975. godine. Nabavljeno je 12 diviziona. Osnovna taktička jedinica kod nas je bio divizion sa 4 lanserne rampe, 5 P-73 sa po 4 rakete, baterijom za vođenje raketa i kabinom, poluprikolicom sa sistemima za upravljanje, selekciju pokretnih ciljeva, za stvaranje signala vođenja televizijskim i termovizijskim vođenjem, odnosno postoljem sa radarom dometa od 40 do 80 km, uz ostala tehnička sredstva za podršku divizionu. Divizion tokom jednog gađanja može da obezbedi lansiranje i vođenje dve rakete na jedan cilj. Rakete 5V27D su dvostepene. Motor prvog stepena obezbeđuje lansiranje rakete i postizanje nadzvučne brzine leta na početnom nevođenom delu putanje. Motor drugog marševskog stepena radi od 17. do 22. sekunde. Oba raketna motora su sa čvrstom pogonskom materijom. Za otkrivanje ciljeva koristi se osmatrački i osmatračko-akvizicijski radar P12 ili P18. Tokom svih 78 dana sistem S-125M bio je kičma odbrane neba Savezne Republike Jugoslavije od NATO avijacije. Ovaj sistem je, kao što je poznato, u istoriju ušao 27. marta 1999. kada je njime oboren taktički bombarder F-117A Noćni Soko, odnosno 2. juna iste godine kada je oboren F-16C. Obe letelice su oborili pripadnici 3. raketnog diviziona 250. brigade PVO. Sila 6. Razumeo. Lansiraj! Prva lansirana na daljini 14.